primarna selekcija, kada smo sa vama zajedno prišli u primarnoj selekciji početkom 2018. godine, evo došli smo do priče da od prošle godine implementiramo projekat primarne selekcije. I što se tiče Pirotskog okruga, a pogotovo grada Pirota, svi početni parametri realizacije projekta primarne selekcije su na vrlo zadovoljavajućem nivou, a rezultati su dva. Prvi rezultat je da smo pokazali i da naše uverenje je tačno, da građani, naši građani, građani Pirota i Pirotskog okruga su spremni za primarnu selekciju i da to nije opravdanje institucije ako neke stvari ne rade sa opravdanjem da građani nisu spremni. A drugi pokazatelj je da primarna selekcija, institucije su spremni i ona je kroz celokupno rad primarne selekcije, sekundarne separacije je finansijski održiva i to funkcioniše. I uvođenjem primarne selekcije, sekundarne separacije prosto se otvorili mogućnosti da dalje razmišljamo, kao što smo najavili pre mesec i po dana, selekcija građevinskog otpada, upravljanje tokovima opasnog otpada i sve ostalo što je vezano. I na kraju, pitanje je šta je Pirot dobio. Mislim da Pirot je dobio mogućnost da se pokaže u palom svetlu da je grad koji ima ekološku svest i da je grad koji je lider u pravilu neopasnog otpada na području Republike Srbije. Sve ostalo, da li su 3, 6 ili kamiona ili da li su 10.000 ili 15.000 kontejnera su infrastruktura koja je neophodna, ali za mene je najznačajnije što je Pirot dobio mogućnost da se pokaže u pravom svetlu da je lider i da je spreman da se suoči sa svim stvarima koje su, da kažem, civilizacija Evropske unije i toku Evropske unije, da Pirot pripada toj civilizaciji i u toj oblasti.